Ovde iz krajine ima puno ovde, ovi su iz Sanice, baš imaju dobre bikove bodače, Sanica je lijepo mjesto. Ja sam snimao Sanicu okolna mjesta i Safet Rahmeti Isović je rekao, ako postoji na ovom svijetu dženet ili raj, onda je to dolina rijeke Sanice. Evo Hami, evo Hami. Evo Stipe, pozdrav da. Pripe, evo je za šar. Sad je kao primjer, da? Da vidimo šta Draga dovedi, Pirgu nismo odavno vidjeli već godinu dana. Ove godine Rekočiće zbor pada 27. 28. august. Evo mi Pirgi. Prijave su u toku, kao i za Grmešku koridu, na Budelju Gornjem. Možete se prijaviti, Muja ga hoće da vidi i ove godine dobre borbe, kako lako je tako u srednjoj i teškoj kategoriji. Nagradni fond na Grmeću, čuli ste da je malo jači. Dolazite novo asfaltirani put, zahvaljujući vama, poštovani prijatelji, i zahvaljujući lokalnoj zajednici i tamošnjih ljudi iz Sanice, Ključa i tako dalje. Ovdje, draga, ne potjera u centar arene da vidimo tu borbu. Gelajci su 19.6. Dumanova arena. Zovu me iz Evrope, zapadne. Salihović Samir, Ređo. Oni tamo budu svoje bikove kod Tomića. Veljinog sina. Izaći će ubrzo i plakata za ovaj... Za ovu koridu 19.6. Bjelajci. Ali ima dobri borbi, dolazi tamo i Mujo Hrvačić. A ko ne može podijeliti se? Ne znam ima li Adisa Omića, mnogi hoće da Adisa Omića upoznaju. To je čovjek koji ima dobru rasu volova i koji lansira širom Bosne i Hercegovine. Ovo je veći. Ljubi, Pirgo. Šargo. Ajmo, Pirgo. Prošle godine Pirgo bio na transfer listi, ali eto, Draga ga zadržao. I obrati pažnju. Pirgo! Ovo je Pirgo. To, Pirgane. Ne, Šargo. Evo da se ne uhvate, samo da proslijede jedan pozdrav od restorana 6, braći. Oj, Pirgo! Već renomirani objekat, prepoznatljiv po dobroj domaćoj bosanskoj kuhinji. Restoran 6, braće, na desnoj obali rijeke Vrbas. Pirgo! Oj, Pirgane! Doći će do ove borbe. Oj, Pirgo! Oj, Pirgo! Boga mi, Pirgo, samo dva udarca i gotovo. Daj sa Selmanovim. Daj! Daš ti jeba! Na bati jeba! Kako? Pirgo nadu vada! Nije mali! Izbiga vrata djednoć! Kako da je? Da vidimo šta kaže glavni sudija Kike, hoće li doći do druge runde? Sačekat ćemo! Ovaj Kike. Ja ću na ovoga, okej, vaj. Otro je ga malo podamo, neće više ne upati žicu. Gotovo je. Ima korida. U pauzi sam razgovarao sa Patkovićima. Šta radiš, jebote, ovo?
A ne daj kike, bo. Reci mu, reci. Šta ti imaš ti, bo? Jači, jači. Jači, jači. Hoće li doći do borbe da vidimo? Šta kaže kike? Borba je završena, pobjedio je Pirgo Dragana Radića. Dragan, eto Pirgo se ponovo vratio u život. Čestitamo Radiću. Vidimo se u djelajcima 19.6. Kotonića. U Dumanovoj areni 16. odnosno 19.6. Hajde Dino, dovedi ga. Ajmo Mujega dalje, Mujega. Jel Dinin bo? Jel Dinin bo? Ne znam, ima ništa. Neće, ni bot. Neće. Ne znam, vi Bugojanci trebate doći napisati, ja ne mogu sve pamtiti. 17.7. Bugojan, je li tako? Marimba, od Almedina Pipe i Ringo od Tukića. Ringo od Tukića i Marimba od Aledin Pipo. Poslije njih Tajkun Rant Kučković i Garo od Patkovića. Poslije nje Risonja. Opa! I Cifran Risonja od Ilije i od Dreca. I Cifran od braće Đavč. Poslije tog ostaje Bajra sa Garušom i Medonja od Selmana i finalna Laka. Luže. Ajmo Lagane napušte terenu, Pirgo, Dragane Radića je pobjedio. Dragane.